Draga braću i sestre, danas je dan Arefata, najbolji dan u godini, kada uzvišeni gospodar i badetom posta u njemu iskupljuje za učinjene grijehe u prošloj i narednoj godini i gde su na jednom mjestu danas u časnoj meki okupljeni vjernici ujedinjeni u jednoj namjeri a to je da se što više približe stvoritelju i da čuju nebesku poruku. Nažalost, naša srca osjećaju žal što nisu dio nepreglednog džemata iskrenih božih robova koji na najodabranijim mjestima predaju svoje biće uzvišenom gospodaru. Već treću godinu zaredom muslimani ovih prostora nisu mogućnosti da nesmetano obave ovu dužnost i budu u blizini kjabe i na drugim svetim mjestima. Iako smo ovdje, mi nismo ostavljeni bez mogućnosti da činimo dobra, dobra dijela da izvršimo druge bajramske ibadete i dužnosti i tako se približimo našem gospodaru još više muslimanima će se odazvati tradiciji Ibrahima alejhi salatu ve selam i u danima kurban bajrama žrtvovat će svoje kurbane znajući da Allah uzvišeni u njihovoj žrtvi traži iskrenost i bogobojaznost prije formalnosti i badeta Zato je Kurban Bajram trenutak najveće kolektivne samosvijesti muslimana svijeta. Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, nas podsjeća da se na kurban bajram ne može uraditi ni jedna Bogu draža, draže dijelo i posao od prinošenja žrtve kurbana, osim da održava i napređuje rodbinske veze i njeguje dobre međuljudske odnose. Poštovani vjernici, Naša vjera nas uči da na ovome svijetu nismo sami, već da dijelimo sudbinu sa ljudima različitih vjera, kultura i nacija. Naše su nade iste, ali su nam iste i naše muke. Zato nam je potrebno jedinstvo u različitosti, koje je moguće samo ako spojimo naše ako spojimo naša zajednička nadanja i ako se udružimo u borbi protiv naših zajedničkih problema. Kurban je poziv čovjeku da bude spreman na žrtvu za svog brata i komšiju, te da svi ljudi žive u miru i sigurnosti od jezika mržnje i od ruke nasilja, jer pravi musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi ljudi. Iako vladeju velike smutnje u svijetu, intenzivnije nego ikada do sada, to nas neće spriječiti da bajramom širom otvorimo ne samo vrata naših kuća, nego i vrata naših srca svakom dobronamjernom čovjeku, da jačamo duh njegovanja dobrih komšijskih odnosa, duh prijateljstva i ljubavi. U njemu smo svoju radost uvijek dijelili sa drugima. Ona je bila tako velika da je pretjecala preko naših avlijskih ograda i kapija. Poput svjetlosti se razlijevala na sve oko nas. Neka nam i ovaj Bajram zablista u svojoj punoj raskoši. Kurban Bajram ima snažno izraženu društvenu dimenziju u funkciji zbližavanja ljudi, relaksiranja i unapređenja međuljudskih odnosa, pa tako i ovaj Bajram je poseban zbog prisustva naše dijaspore, koji su pohrlili svojim roditeljima i svome vatanu, da svoji sa, na svome i sa svojima osjete bajramsku radost. Zbog toga, nakon obavljenog bajramskog namaza, kada se budete vraćali svojim kućama, nastojte obradovati svoje najmiliji. Vaš osmijeh na licu i topla riječ za njih će biti najdraži poklon. Ne zaboravite da posjetite svoje prijatelje, rodbinu i komšije. Posjetite mezarluke svojih um, umrlih proučite im ono što znate, bar fatihu, kao naš Bajram luk njima. Braću i sestre, neka nam kurban Bajram vrati vjeru i nadu u bolju i sretniji sretniju budućnost. Neka među nama vlada sloga, neka nam zajedništvo u vjeri i ljubavi povrati samopouzdanje. Neka svako radi svoj posao savjesno i odgovorno, Da shvatimo da je tajna uspjeha na ovom svijetu međusobno pomaga, pomaganje u dobru. Sa tim mislima molim dragog Allaha Đelešanuhu za vaše zdravlje i uspjeh u životu i radu. Da Bajram provedete u Rahatluku zdravlju i beričetu. Zajedno sa svojim porodicama, prijateljima i komšijama. Posebno želim uputiti bajramske čestitke bolesnim i nemoćnim, z dovom svevišnjem stvoritelju uz uzvišenom da im bude od pomoći. Bajram šerif Mubarek Olson.